Dečije novine nekada su bile glavni brend Gornjeg Milanovca i prepoznatljiva kuća na domaćim i međunarodnim sajmovima. Odrastanje mnogih generacija bilo je nezamislivo bez čuvenih časopisa i knjiga giganta jugoslovenskog izdavaštva. U Muzeju Rudničko-Takovskog kraja, povodom 6 decenija od rođendana Dečijih novina, podsjećanje na rad kuće koja je 90. godina doživjela sudbinu mnogih preduzeća. I danas se pamti koliko su Dečije novine vaspitavale decu i odrasle, a igra bila nezamisliva bez postera, sličica, preslikača sa čuvenim junacima koji su u milionskim tiražima štampani u gradu pod Rudnikom. To su baš ekstra novine bile, interesantne, mnogo uvažene, čitane. Skupljala sam razne albumne, Bambi, Sara Kej, Blokčići ljubavi. Ja sad mojoj djeci govorim da mi je jako žao što sam imao i obične i ukoričene stripove, i male i velike, i sad to da imam, pa to bi bilo za muzej. Nastale iz literalne sekcije jedne milanovačke škole, Dečije novine su u istoriju ušle krajem 1956. godine. Štampani su Nobelovci, stotine naslova svetskih i domaćih pisaca, a u školama širom tadašnje Jugoslavije koristili su časopise, školski privor i učestvovali u izradi Dečijih novina. Dečije novine su imale 520 radnika i imale su oko 30.000 spoljnih saradnika. Od toga su mahom bila deca koja su slala svoje radove, slala su konkurse, pesme, sastave. Jedinstvene Dečije novine prve su i tada jedine izdavale list na Brajevom pismu, a prve u svetu i časopis za decu na romskom jeziku. Čitav svet je više decenija znao za Gornji Milanovac i Dečije novine, a o angažovanju zaposlenih u njihovoj redakciji još se prepričava. Samo jedna činjenica da sam ja kao fotograf 3 puta bio na karnevalu u Veneciji, nekoliko puta na sajmu knjige u Frankfurtu, ali naravno moj primjer nije usamljen. U istoriju je ušao i legendarni strip Mirko i Slavko, na osnovu koga je na Savincu snimljeni film. A kako nisu mogli da pronađu dovoljno crtača da zadovolje potrebe štampe, Dečije novine su osnovale i školu stripa. Jedne godine u Vrnjačkoj banje, druge godine na Rudniku, treće godine na nekom drugom mjestu i na taj način smo kvalifikovano pripremali kadar koji je kasnije dolazio i saradnju ostvarivao u Dečijim novinama. Sada u Gornjem Milanovcu i šire nema takvog izdavača. Na kioscima se više od decenije ne traže njihova izdanja. Na milanovački i jugoslovenski brend znatiželjne nove generacije i nostalgične Milanovčane podsjeća samo muzejska izložba.